Dobar dan, moje ime je Andreja Sombova, ja sam suradnik Seljačke kamere u Železnu. Danas smo ovdje u Uzlopu i ja vam smijem predstaviti vinogradarstvo obitelji Jakšić. Dobar dan, ako bi se predstavili i vaše seljačstvo malo predstavili. Jako rado. Dobar dan i dobrodošli na Rjemuševi dvori. Moje ime je Doroteja Jakšić. Moj muž Franc i ja peljamo naše gospodarstvo već od 20 let skupa. To je na jednu stranu vinogradarstvo, to je oko 18 hektara, imamo 50 hektara polja, pa imamo još jedno, to znači da mi nudimo odmor na seljačkom dvoru, a to sad oko 15 let, a mislim i jako uspješno. Dobro, hvala. Na kakav način peljete vi vaše seljačstvo? Na biološki način ili na konvencionalni način? Če se tiče vinogradarstvo, ko to peljemo na konvencionalni način, ali to ne znači da nam okolišni svijet nič ne znači ili da to ne podupiramo i gledamo da to je dober put i za nas i za okolišni svijet. To znači mi ne hasnujemo kod špricanja nit kupvara, mi ne hasnujemo ni glifosator ljeto dugo. Mi išpricamo samo 2 do 3 put maksimalno, ali to nek onda, kad je potrebno, ali to nek po toj koncentraciji ka mora biti zapravo. Mi imamo 18 hektari, 50% bijeloga vina, 50% črnoga vina, to znači jako 50-50 se da reći, a to ali i velik sortiment. To je to, če mislim, našu ljubav znači prema vinogradarstvu. To je Welsch Riesling, Grüne Veltliner, Chardonnay, Muscatel, Sauvignon, Neuburger, jako stara austrijanska sorta, ali imamo i puno črnih vrsti vina, to je Blaufränkisch, Zweigelt, ali internacionalna vina isto sorte kot su Pinot Noir, Merlot, Syrah i tako dalje. Dobro. Kako pa i kamo vi prodavate vi vaše vina? To je, mislim, tako naraslo da u prvom redu ljudi nam dojdu, rado kušadu vina kod nas. Imamo, ja mislim, jako lip podrum, lipu pinicu ili ovdje na terasi da sidu, da se s njimi razgovaramo i njim pokažemo kako mi živimo vino. To je naša filozofija. Mi živimo vino, wir leben Wein. A to pokusimo i da našim ljudям dalje, da našim ljubiteljem vina dalje damo. A to mislim da im se to jako dobro vidi. Ali mi isto livramo u gastronomiju na jednu stranu, u restorante, a imamo i vinoteke. Dobro. Jako zanimljivo za nas je i kje akcente stavite vi da radite održivo i da čuvate okolinu za iduće generacije? To kot sam rekla, na jednu stranu kod vinogradarstva, da ne 25 let dugo kupfer hasnujemo i glifosador dost dugo ne parljade to sador tomu, a če se seljačstvo tiče, tote smo certificirani na bio. Dobro. A imate i kakove moderne ili inovativne rješenje u vašem gospodarstvu? No, to je, mislim, da ćemo pojeti i u vinogradarstvu bio put. Smo, mislim, dosta akcentov postavili, kad sam upomenula. A to te, mislim, imamo još puno ideju, ko moramo u budućnosti i s našimi mladimi. To je u prvom redu naš sin, ki mislim, ki će na kraj par let isto u naše gospodarstvo nutr stupiti, da i s njim pak akcente nove postavimo. Jedna velika tema za nas je i GAP, če su prednosti GAP-a. Mislim, kako je naša skupna seljačka politika vplivisala razvitak vašega gospodarstva, kako izgledaju naše modeli kod investaciju i kako pocijenite platje za naše seljake. Mi vidimo kao seljaki da se naša kršćanska komora i naše ministarstvo jako zalaže za nas u EU, če se tiče GAP i novi program od 2021. leta do 2027. leta. Mislim, jer na noge postava, naj to te okolišni svijet opet stoji kao težišče u sredini toga svega, a to je to, če nam na srcu leži i na to se veselimo. Ja mislim, da seljačstvo, vinogradarstvo i tako dalje kod nas i ti, ki radu s tim, da je na dobro noge postavljeno i da mi to i s dušom s tijelom delamo, če delamo. Da, tako sam i toga mišljenja sam i ja, da je to jako važno.
Tako smo i došli na konac ovoga intervjua. Ja se veselim, da sem smel danas dojti k vam, da sem smel tebi dojti danas. Ja ti se zahvalim, da si vzela lazno za ovaj intervju. Bog plati. Rado stalo do drugoga puta. Ufamo se da se kada vidimo i uživo. I ste srdačno pozvani da dođete do nas. Hvala. S Bogom. Na zdravlje.